Osim predstavnika opštine Lopare, Ugljevik i Bijeljina, koji su potpisnici projekta Međuopštinska saradnja u oblasti poljoprivrede, u njegovoj implementaciji učestovaće i poljoprivredni proizvođači i prerađivači. Zbog toga je danas i formirano Međuopštinsko savjetodavno tijelo. Ovo međuopštinsko tijelo biće spona između prerađivača i poljoprivrednih proizvođača. Dakle, tu je prije svega funkciju da rješava sve probleme koji nastanu na relaciji prerađivači i poljoprivrednih proizvođača. Dakle, konsultativnu ulogu, a pored toga ovim projektom biće podijeljena 24 plastenika, od toga 12 na teritoriju grada Bijeljina, a po 6 na teritoriju Lopare i Ugljevik. Načelnik opštine Lopare Rado Savić kaže da se radi o značajnom projektu jer je u pitanju mala opština kojoj treba stručna pomoć u oblasti poljoprivrede. Za tu granu privrede iz budžeta će ove godine biti izdvojeno 100.000 konvertibilnih maraka. Da se pomogne našim poljoprivrednim proizvođačima da primenjuju ono što je sada najaktuelnije i što daje najviše koristi njima. Nadam se da ćemo kroz ovaj projekat iskoristiti i znanja koja su stečena ovdje u Sembiri i naravno opštini Ugljevik i međusobno razmjene izvršiti. I opština Ugljevik ima u cilju unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Načelnik Vasilije Perić kaže da je najbolji put za to potpisivanje sporazuma o saradnji koji će omogućiti dobijanje određenih sredstava Evropske unije. On je naveo i neke druge probleme koje koče poljoprivrednu proizvodnju na ovom području. Ono što jeste problem naše poljoprivredne proizvodnje, bar kako ja to vidim, je usitnjenost posjeda i na tom planu sigurno treba raditi. Naravno, to nije jedini problem. Problem su i podsticaji i stimulacije. Svi mi iz opštine odvojimo jedan dio novca za određene podsticaje i stimulacije, ali se postavlja pitanje da li to radimo efikasno i na pravi način. Tako da ćemo i u tom smislu, nadam se, razmjenjujući iskustva, unaprijediti našu poljoprivrednu proizvodnju. Ova saradnja dobro će doći i poljoprivrednim proizvođačima u Sembiriji. Njima je u Agrarnom fondu obezbjeđeno oko 1,1 milijun maraka, a pomoć im je stizala i kroz mnoge druge projekte. Nadamo se da ćemo na ovaj način pospješiti ovu proizvodnju, da ljudi mogu normalno i pristojno da žive od svog rada kroz ovaj vid poljoprivredne proizvodnje. Vrijednost projekta saradnje oblasti poljoprivrede, čiji su potpisnici opštine Lopare, Ugljevik i Bijeljina, je 150.000 konvertibilnih maraka, od kojih polovinu donira švajcarska vlada, a ostatak su sredstva ovih lokalnih zajednica.